Folk je narod, turbo je sistem ubrizgavanja goriva pod pritiskom u cilindar motora sa unutrašnjim sagorijevanjem. Turbo folk je gorenje naroda. Spojili smo stvarno ono što ja kažem, taj jedan ritam, tu jednu energiju, sa nekim emocijama. Svako pospješivanje tog sagorijevanja je turbo folk. Prvi koreni turbo folk kulture nastaju već 60-ih, 70-ih godina prošlog veka, kada narodna muzika doživljava svoju prvu veću komercijalnu ekspanziju. Radio, koji ubrzo pratila i televizija, postali su sastavni deo svakog jugoslovenskog doma. Brojne radio stanice sa čuvenim željama, čestitkama i pozdravima, muzičke TV emisije i upotreba ovih kompozicija u serijama i filmovima stvorile su prve mega zvezde ovog žanra. Počeli su i festivali, čuvena Ilidža, a potom i pesma Leta. Karavan koji je obilazio čitavu državu sa kraja na kraj i zabavljao stotine hiljada gledalaca. Narodnjaci više nisu bili usko vezani za kafane i šatre, već su prerasli u opštu mainstream kulturu. Ovde se javlja prva mutacija i prelaz iz narodne muzike u novokomponovanu narodnu muziku. Tradicionalne motive poput izvora, putića i opanaka sada su zamenili kafana, ljubav i prokleta sudbina. Naredni korak u prilagođavanju naše kulture svetskoj bio je da se narodna muzika sada zove folk, po nemačkoj reči za narod, ali zanimljivo mi je da su oni tada i dalje delili jako sličnu publiku sa rock'n'rollom. Prava podela na rokere i narodnjake, na selo i grad, počela je da se javlja tek tamo negde 70-ih, 80-ih godina. Dok su rokeri najčešće dolazili iz urbanih sredina i predstavljali mladalačke pokrete koji su kritikovali tadašnje društvo i vlast, narodnjaci su sa druge strane više bili povezivani sa ruralnim sredinama i tradicionalnim vrednostima. Narodna muzika kod nas je generalno, pa naravno i tada, jednostavno bolje prihvaćena od šire publike, koju najviše čine radnička klasa i starije generacije. I jasno mi je da kada je neko iz grada i sebe smatra takozvanom kulturnom elitom i ko sluša muziku koja, pa po definiciji jeste kompleksnija od 90% narodne muzike, koja je pritom daleko popularnija, tu se javlja izuzetno neprijateljski odnos. I sad, iako ja lično ne volim niti slušam naročito folk ili turbo folk muziku, ne mogu nikako da stanem iza tog kulturološkog snobizma gde ću sad zaboga ja u ovom klipu da vam objasnim šta je to kiča, šta umetnost. Ne, ljudi, imate pravo da vam se sviđa šta god želite. U ovom videu se ne bavim nekim moralisanjem ili muzičkom kritikom, bavim se posmatranjem turbo folka kao društvenog fenomena i njegovom istorijom. Kroz svoj dalji razvoj, novokomponovana narodna muzika, sada već imenovana neofolk, 80-ih godina ponovo doživljava podelu. Dok se jedna grupa autora zadržala na takvoj varijanti, koja je danas najčešće poznata kao starogradska muzika, drugi, na čelu sa Južnim vetrom i Lepom Brenom, posvetili su se daljoj komercijalizaciji i širenju okvira onog što se zove narodna muzika. Južni vetar, muzički ansambl, a kasnije izdavačka kuća, bio je jedan od pionira u kombinovanju modernog zvuka sa tradicionalnim elementima folka. Mile Bas, osnivač Južnog vetra, prikupljao je izvođače koje je karakterisao takozvani glasni triler. Zvuk koji će kasnije poslužiti kao jedno od ključnih obeležja turbo folk muzike. Iz ovih saradnji proizašle su neke od naših najvećih muzičkih zvezda u daljem periodu. Lepa Brena je sa druge strane bila prava kulturološka ikona i zvezda koja je prevazilazila kako granice folk muzike, tako i bivše Jugoslavije. Mislim da je za mlađe generacije teško objasniti koliko je ova žena bila popularna. U jeku svoje slave ona je prodavala stotine hiljada, a po nekim informacijama i preko 1.000.000 primeraka svojih albuma, držala preko 350 koncerata godišnje, što da, često znači i 2 u danu, glumila u više filmova, od kojih je imala i sopstvenu trilogiju Hajde da se volimo, koju je po nekim informacijama pogledalo preko 5 miliona gledalca, na Jugoslaviju koja je imala tada 20 miliona stanovnika. Jasno mi je onda koliki je ona uticaj imala na širu kulturu i zato sam za početak turbo folka upravo izabrao moment kada je ona počela da ide u tom smeru, zajedno sa bendom Slatki greh na čelu sa Sašom Popovićem. Album Mile voli disko, izdat 1982. godine, bio je ogroman hit među publikom. I istoimena pesma sa albuma po meni savršeno opisuje poentu turbo folka. Mile voli disko, disko, ja kološu mladisko, da budemo blisko, blisko, harmonika svira disko. U tom periodu dešavaju se velike migracije iz sela u gradove. Ljudi iz unutrašnjosti sa sobom donose tradicionalni zvuk harmonike i narodne muzike, a nailaze na moderne diskoteke u kojima se sluša pop i dance muzika. I kao što sama pesma kaže, jel te, da bi par bio blisko, harmonika u ovom slučaju bukvalno prati matricu i svira disko. Po mom mišljenju, ova modernizacija folk muzike je jedan sasvim prirodan splet događaja, posebno kada uzmemo u obzir koliko je nama narodna muzika bukvalno u DNK i koliko se od toga ne može i ne treba bežati. Čak i dan danas, gde imamo internet i pristup bukvalno svakom žanru muzike na ovome svetu.
Sedite u auto, izađite 20 km iz nekog većeg grada, nakačite se na neku lokalnu radio stanicu i javite mi šta se pušta. Što se tiče samog imena, Rambo Amadeus se smatra tvocem termina turbo folk i kroz godine je, pored one koje ste čuli na početku videa, dao i drugi definicije ovog žanra. Turbo folk je nekritička upotreba tehnologije. Kakofonija svih ukusa i mirisa vezanih u jednu zvučnu promaju koja ima zadatak da zadovolji najšire ukuse, najniže strasti. I koliko god ova muzika nailazila na negodovanje, mislim da sve kritike ovog sveta nisu mogle zaustaviti smer u kome je ona išla 80. godina. Ali, ono što je drastično ubrzalo to kretanje, pospešilo to sagorevanje naroda i stavilo turbo u turbo folk, desilo se tek početkom 90. godina. Prvi oružani sukobi na prostoru stare Jugoslavije počeli su po proglašenju nezavisnosti Slovenije i Hrvatske 1991. godine. Nekoliko nedelja pre proglašenja poslednje Jugoslavije počinje sukobi u Bosni i Hercegovini. Zbog učešća u ratovima, Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija 30. maja 1992. godine uvodi sankcije Saveznoj Republici Jugoslaviji. Ratno stanje, sankcije i nemaština znatno su uticali na stanje u društvu. Ljudima je jednostavno bio potreban ventil za beg od problema svakodnevnog života. Nije čudo što je onda 90. obeležila parola Uzi brigu na veselje, bit će bolje, kaže se, kolo sreće dok se kreće, sve će doći na svoje. i utočište od te tmurne realnosti pružila je upravo turbo folk muzika. Ali zašto baš ona? Dok sam istraživao za ovaj video, primetio sam da mnogi kritičari pripisuju uspeh turbo folka isključivo vladajućem režimu Slobodana Miloševića, a neki idu čak i toliko daleko da ga proglašavaju idejnim tvorcem. Pazite, te tvrdnje u neku ruku i imaju svoju osnovu, nije tajna da su državna i televizija sa nacionalnom frekvencijom dosta forsirale turbo folkere i da su isti bili u jako bliskim odnosima sa nekim političarima. Ali teško mi je baš da zamislim Slobu koji sedi sa svojim saradnicima za stolom i kaže treba nam nešto što će da uništi sistem vrednosti u društvu. Znam, pevaljke. Mislim da je više bio takav splet okolnosti da su turbo folkeri, da, poslužili kao zabava za šire narodne mase Miloševiću, ali ne mislim baš da ih je on lično skrojio. Rokerska muzika je u svojoj osnovi anti-establishment i sigurno nije hteo da rizikuje davanje medijskog prostora nekome ko će sutra u svojim tekstovima pesama kritikovati državu i vlast ili ne daj Bože na bini nešto napraviti. Nećemo da zabavljamo biračko tijelo. S druge strane si imao te turbo folkere koji se ne mešaju mnogo ni u šta, dođu kada imaju nastup, otpevaju to što imaju, hvala Beograde i ćao zdravo. I jasno vam je onda u potpunosti zašto je taj žanr dobio najveću podršku od državnih organa. Naravno, ne možemo ignorisati da je tada bilo ratno stanje koje je budilo patriotizam kod ljudi i samim tim potrebu za nekom narodnom muzikom. I iz te narodne muzike se i jeste rodilo mnogo neukusnih ratnih pesama, čije postojanje jednostavno moram da uvažim, ali ne želim dalje da ga promovišem, tako da znate u ovom videu ne pokrivamo takve pesme, isključivo pokrivamo pesme sa motivima zabavnog karaktera. U ovom periodu rodilo se mnogo zvezda, od kojih su neke opstale i do dan danas, ali dobar deo njih je gotovo u potpunosti zaboravljen. Tome je najviše doprinela sama priroda žanra, koju će mnogi okarakterisati kao kič, da, ali poenta je da je jednostavno snizila nivo kvaliteta koji je bio neophodan da bi se uspelo na estradi. Jednom rečju, show biznis. Više nije bilo bitno samo koliko si muzički talentovan, već je najbitniji postao celokupan imidž. Kako izgledaš, koliko si šarmantan u intervjuima, u kojim krugovima se krećeš, koja kola voziš. I osoba koja je diktirala imidž svih tih turbo folkera u tom periodu bila je Svetlana Ražatović-Ceca, koja je bila nesumnjivo najpoznatija estradna ličnost 90. godina. Njenu svadbu s Arkanom su ispratili milioni, prenosile televizije, a za one koji nisu imali priliku da to vide uživo, prodavane su kasete. Muzička karijera takođe je izuzetno uspešna, tiražni albumi i ploče, izuzetno posećeni koncerti, popunjene arene i stadioni. Dakle, imidž jedne prelepe srpske princeze koja živi bajku svake devojčice. I ironično, nezavisno od toga kako vaše mišljenje bilo o njoj, ne bih stavio njenu muziku u turbo folk žanr, koliko bih više rekao da je njen celokupan imidž bio ideal prema kome su težili svi turbo folkeri i prema kome su krojili svoj styling, spotove, nastupe itd. Ali kada već pričamo o toj celokupnoj turbo folk kulturi, hajde da budemo specifični. Što se tiče same tematike muzike, nastavila je stopama neofolka, samo što je odvrnula motive na 200. Na sat. I to se najviše ogledalo u vulgarnosti pesama. Da se razumemo, i ranije se pevalo i o kafani, i lumpovanju, i o ljubavi, i o erotici, samo što je to više bilo implicitno i nekako upakovano u neke metafore.
Turbo folk muzika je jednostavno samo to sve uprostila i prilagodila za najšire narodne mase. Svi koji slušaju tu pesmu moraju da dožive identično osjećanje i svi moraju izvedu isti zaključak. Ima najjednostavnije asocijacije i ona igra na najbanalnije, najbrutalnije kopče u vašoj glavi. Jedna od tih najbanalnijih kopči koje se probudila u našem društvu bio je upravo materijalizam. U društvu gde vladaju sankcije i nemaština, gde se jedva sklapa kraj sa krajem. Na prvu ruku delo je malo kontradiktorno da se na sav glas peva Coca-Cola. Ali zapravo kad malo razmisliš koliko sa jedne strane postoji ta potreba za muzikom koja opisuje svakodnevne životne probleme, toliko sa druge strane narod koji živi u nemaštini i siromaštvu želi da makar kroz muziku se veseli i iskusi neki vid luksuza i bogatstva. Sad, da li je to sve jako površno? Da, jeste. Ali mislim da je podjednako toliko površno osuđivati to bez razumevanja da iza toga stoji ljudska tuga i nemaština. Priroda svakog od nas jeste da želimo ono što nemamo. I ukoliko ne možemo to da imamo, mi ćemo sebi napraviti privid kao da možemo kroz najčešće statusne simbole koji su u ovom periodu upravo bili ti BMW-i, kajle, markirane garderobe i tako dalje. Što se tiče samih tekstopisaca, neizbežno je pomenuti Marinu Tucaković. Njen talent je svakako neupitan, a karijera joj se prostirala daleko pre i posle turbo folkera. Ali u tom periodu realno jeste sarađivala sa njima i jeste donekle sebi napravila neki model prodaje pesama preko kojih je napravila i dobru zaradu, ali po meni je činjenica da je ona isto tako napisala neke od najboljih pesama ovog žanra. Fascinantno mi je to kako je žena umela da napiše pesmu za konkretnog izvođača koja je isticala njegove jače, a prikrivala slabije strane. Ako ste pametni, ako ste intuitivni, ako znate to što radite, onda znate šta treba da mu stavite u usta. Sa estetske strane, spotovi svakako nisu kaskali za muzikom, čak bi se usudio da kažem da mislim da su najviše napredovali u ovom periodu. Što zapravo i nije toliko teško kada uzmemo početnu tačku. Malo lepo, malo pesno, više nema sve za pare popio, popio, popio. Mislim da ove spotove najbolje opisuje ona izreka koja kaže samo zato što nešto može, ne znači i da treba. Nam osjećaj kao da su montažer i režiser dobili onu novu miksetu, odnosno program za montažu video spotova i onda kao dete u prodavnici igračaka, daj da probam ovo, pa daj ovu tranziciju, pa daj ovo. Pazi sada, fade, pa ona s jedne strane igra, sa druge strane njeno lice, ovako tužno. Bukvalno sve što može odjednom. Za modernizaciju spotova najviše je zaslužan Dejan Milićević, koji izgradivši karijeru i konekcije sa estradom kroz fotografisanje počeo da se bavi režiranjem muzičkih videa. On je u suštini taj koji je promenio recept sa fazona gde pevačica u studiju ispred saksije cveće ili eventualno benda peva i onda 3 minuta ide spot sa 150 različitih tranzicija i uglova, na neke modernije spotove i fore sa MTV-a gde su to visokobudžetni spotovi sa scenaristima, stilistima. Naravno, iako su bili dosta kvalitetniji i kompleksniji, jednostavno kada imaš svega par ljudi koji radi spotove za čitavu estradu i oni postaju šablonizovani i javljaju se klišeji poput onog gde svaka druga pevačica peva ispred nekog ventilatora i zavodi nekog stilistu u pozadini. Što kažem, ne osuđujem, jednostavno je činjenica, čak ih je i sam Milićević okarakterisao kao kič. To može slobodno da se podvede pod kič, zato što i tada, u to vreme, je meni barok bio inspiracija. Znamo kako izgledaju ti ljudi koji to pevaju, kako i oni vole taj neki zlato barok, skupe automobile. Još jedna posledica zatvaranja i sankcije bila je izuzetno niska dostupnost strane muzike široj publici, što je sa sobom povuklo dve stvari. Prvo, kada nemaš sa čime da se porediš, ti u suštini ni ne znaš gde si. I to istovremeno guši inovaciju u svim žanrovima, sem onog glavnog, najpopularnijeg žanra koji u ovom slučaju u tom trenutku bio turbo folk. I drugo, inovacije koje se jesu javljale u turbo folku bilo su najčešće u vidu skidanja fazona ili čak kompletnih pesama turskih, arapskih i grčkih izvođača. Zato kada odeš na letovanje u neko od ovih zemalja, dnevno čuješ 3 naše pesme u svom originalnom formatu. A ja čaše bacam po kafani. Sad ja ne mogu odgovorno da tvrdim da su naši izvođači krali tuđe pesme, možda su zaista kupovali autorska prava na matrice, odnosno melodije, odnosno tekstove, ali u državi koja je izolovana od sveta i pod sankcijama. Mislim da nikog živog nije bilo briga za međunarodnu intelektualnu svojinu. Jedanput se nije oglasio ni Muzikološki institut Akademije nauka, ni na primjer Muzička akademija. Njih to kao da se nije uopšte ticalo, oni su se samo zgranjavali. I ti melosi sa zavijanjem i arapskim matricama su se jako dobro i jako brzo primili u našem društvu. Sve se to na neki način podvodilo kao pod naš. Ne gledajući pri tome da krademo nešto što je totalno, razumete,
deo njihovog folklora koji nema nikakve veze s nama. To me i ne čudi toliko, uzimajući u obzir koliko smo vremena proveli pod Osmanskim carstvom i uticaj toga na našu kulturu, ali isto tako jako mi je čudno da odjednom se u Šumadiji sa kola prešlo na neko mešanje kukovima i ovaj rad za veselje. Turbo folk je u suštini institucionalizovan nastajanjem Pink televizije i ZAM produkcije. Pink je osnovan 1993. godine od strane Željka Mitrovića kao jedna od prvih privatnih radio stanica na ovim prostorima. Puštajući isključivo domaću, a najpre turbo folk muziku, postao je toliko popularan i profitabilan da je već naredne godine mogao da isfinansira otvaranje svoje televizije koja je nastavila stopama radio stanice i bila isključivo zabavnog karaktera, što znači da nije bilo uopšte informativnog programa. Gotovo paralelno sa nastankom Pinka, 1992. godine je osnovana izdavačka kuća ZAM, skraćeno za Zabava miliona. Zahvaljujući najpre Lepoj Breni i Saši Popoviću, uspeli su da pokupe krem izvođača turbo folk muzike na ovim prostorima i steknu ogromnu popularnost i komercijalni uspeh. Međutim, pored svoje produkcije, imali su istoimenu muzičku emisiju koja se prvo emitovala na 3. kanalu RTS-a, a potom i na samom Pinku gde je stekla ogromnu popularnost. Zajedno, Pink i ZAM su rasli neverovatnom brzinom koliko i sama turbo folk kultura. Demonstranti su 5. oktobra u Beograd na plato ispred tadašnje Savezne skupštine stigli iz čitave Srbije u kolonama automobila, autobusa i kamiona dugačkim desetine kilometara. U večernjim satima 5. oktobra 2000. godine građanima se sa terase Skupštine Beograda obratio novi predsjednik Savezne Republike Jugoslavije Vojislav Koštunica, a narednog dana 6. oktobra Milošević je priznao izborni poraz i čestitao Koštunici. Kraj te zlatne ere turbo folka može se označiti krajem 90-ih i Miloševićeve vlasti. Nova vlada, u želji da se pokaže pred građanima, počela je da skida turbo folk sa televizija, a uklanjanje sankcija i ponovna integracija sa svetom počeli su doživljavaju ostale žanrove. I to je bilo to. Kao preko noći turbo folk je nestao i više mu nije bilo traga. A da. Lepa Brena i Saša Popović 1998. godine prekidaju saradnju sa ZAM-om i osnivaju sopstvenu Grand produkciju. Vidite, koliko je turbo folk zaista uklonjen iz kulture početkom 2000-ih, nije bilo niti sredstava, niti plana da se ta rupa nečim ispuni. Tako da ga je nasledio pop folk ili ti zabavnjaci, koje mnogi čak kategorišu kao i podžanr turbo folka, samo sa većim uticajem zapadne pop i elektronske muzike. Budi lep, budi jak, za sve druge drag, nemoj da me brukaš. Zabavna muzika je počela jednostavno da uživa veću popularnost kod šire publike, što se možda može najbolje vidjeti našim izborom za pesmu i plasmanom na samoj Euroviziji, i turbo folk je jednostavno počeo da se prilagođava. Grand Show se emitovao još od 1998. godine, ali 2004. godine počinje da se emituje emisije pod imenom Zvezde Granda, u suštini naš pandan X Faktoru, i za ovu emisiju planiram da napravim jedan poseban video za sebe, pošto ima dosta da se pokrije, tako da ukoliko vas tako nešto zanima, predlažem da zapratite kanal. U svakom slučaju, te 2000. godine obeležila je muzika Seke Aleksić, Jelene Karleuše, Goge Sekulić, None Klejace Lukasa. Kažem, nije nužno turbo folk, ali se očigledno osjećalo to nasledstvo zvuka i estetike. Pa neki to zovu i world music, neki etno, neki antiglobalistička muzika. Bazično jeste. To je narodnjak, ali to nam plaća i Cohibu, i Armane, i Versace, i... Ste hitmakeri! I Kenzo! Folk muzika se na ovim prostorima uvek prilagođavala aktuelnim muzičkim trendovima i danas to ništa nije drugačije, samo što je u pitanju rap. Prvo su folkeri počeli da se pojavljaju na refrenima nekih reperskih pesama. Priđi mi polako, zagrli me jako, želim biti sigurna da me samo želiš. Onda su i sami skapirali da mogu da koriste neke elemente iz repa u svom izvođenju i matricama. Na rukama tvojim stoji prsteni sa zlatni, jasni su sati, opet si nedeljni. I sada smo obrnuli totalno pun krug i sada reperi koriste elemente iz folka i turbo folka u sopstvenim pesmama. I ovo se u društvu generalno javlja, ali mislim da je baš istaknuto kod repera, a to je da čim neko počne da sarađuje sa narodnjacima na bilo koji način, odmah kreću optužbe, a evo ga prodao se, a otišu u komercijalu, što mislim, okej.
Samo svesni ste da su i Bajaga, i Kiki Lesandrić, i Bora Čorba i mnogi drugi rokeri pisali pesme za turbo folkere 90-ih. I razlog za to je krajnje jednostavan, a to je da se u Srbiji od umetnosti može živeti isključivo kroz populizam. Dakle, kada se pravi bilo kakav sadržaj, bilo da je u pitanju muzika ili evo YouTube videoklipovi, neophodno je da se on uprosti do bola za najšire narodne mase jer jedino se od kvantiteta može dovoljno zaraditi. Muzičari kroz streamove njihovih pesama koji kasnije povlače i posvećenost nastupa, mi youtuberi kroz preglede koji kasnije povlače i sponzore. Za tu uslovno rečeno višu, kompleksniju umetnost, šta god to po vama značilo, u društvu je neophodna jača srednja klasa koja će finansijski da podrži te umetnike. Što mi svakako 90. godina nismo imali, mada ni danas baš nije sjajna situacija. Dobar praktičan primjer toga koji mogu da vam dam jesu gastarbajteri, koji realno najviše mogu da podrže naše muzičare finansijski i proizvod toga jeste da se muzika na Balkanu uglavnom pravi prema kroju i ukusima te relativno male grupe ljudi. I nemam ništa lično protiv toga, ja kao youtuber baš nemam opciju da odem u Cirih ili Beč da napravim nastup. Isto tako baš ne bih voleo da se bavim totalnim populizmom i svaki dan izbacujem neke reakcije, challenge, prankove i tako dalje. Neki od vas su možda primetili da zadnje 2,5 meseca nije bilo videoklipova, završavao sam fakultet i nisam imao vremena da snimam, tako da sada kada sam diplomirao, voleo bih da pokušam pre nego što krenem da tražim posao da se bavim isključivo YouTube-om. I zato sam odlučio da otvorim Patreon, koji ukoliko ne znate šta je, u suštini platforma za finansijsku podršku autora, kreatora, umetnika, kako volite, kroz mesečne donacije koje sam ja u ovom slučaju stavio da budu $5 mesečno. Za uzvrat, svi članovi koji to žele od sledećeg klipa će na kraju svakog videa dobijati zahvalnicu sa svojim imenom, kao i produžene verzije videoklipova. I da se razumemo oko te produžene verzije, ništa ja ne sakrivam od vas iza sad nekog zida za plaćanje, već jednostavno svaki klip koji sam i do sada radio ja uvek u montaži skratim za 10 do 20% kako bi bio koncizniji i pogodniji za širu publiku. Tako da ću na Patreon kačiti tu dužu verziju sa delovima koje bih inače isekao, ali pretpostavljam da ukoliko me neko toliko gotivi da želi da me finansijski pomogne, da će mu biti zanimljivi neki moji kraći monolozi i digresije koje sam pravio u klipu. Tako da ukoliko želite da me podržite, link do Patreona se nalazi bukvalno prvi u opisu i trebalo bi ovde negde da se pojavi. U svakom slučaju tamo je već okačena produžena verzija ovog klipa koji gledate, kao i produžena verzija o istoriji reality programa gde sam uključio Survivor. A ukoliko uopšte niste gledali taj video o istoriji realitija, predlažem da pogledate originalnu verziju ovde.